Osnovnu školu Jovan Grčić Milenko u Beočinu, gde su u proteklim danima završeni obimni radovi na rekonstrukciji krova i renoviranju kompletnog objekta, posetila je predsjednica opštine Beočin Biljana Janković. Predsjednica opštine ovom prilikom je istakla da su radovi započeti u martu ove godine, završeni u dogovorenom roku i da je sada sve spremno za početak nove školske godine, kao i da je najveća beočinska škola nakon više decenija konačno dobila bolje i bezbednije uslove za boravak učenika i nastavnog kadra. Pored kompletne rekonstrukcije krova koji se prostire na površini od 1500 kvadratnih metara, koji je ozbiljno prokišnjavao, što je imalo za posljedicu i oštećenja na celom gornjem spratu škole, radovima je obuhvaćeno i krečenje oštećenih učionica, hodnika i kabineta, kao i fiskulturne sale. Također, u cilju unapređenja bezbednosti učenika i nastavnika, sada je u školi uspostavljen i sistem automatske dojave požara, a urađena je i ugradnja toplotne pumpe, koja će biti postavljena u fiskulturnoj sali u cilju efikasnije hlađenja u letnjem kao i grejanja u zimskom periodu. Istakla je predsjednica opštine Beočin i dodala da je ukupna vrednost navedenih radova blizu 82 miliona dinara. Te da je opština Beočin obezbedila sredstva preko pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Podrška pokrajinske vlade nam je ovdje bila od ključnog značaja jer je u pitanju veliki projekat koji je rešio višedecenijski problem sa prokišnjavanjem i oštećenjima školskog objekta. Iako smo u protekli godinu i po dana sproveli značajna ulaganja u sve školske objekte na teritoriji naše opštine, ova sredstva ne bismo mogli samostalno da obezbedimo i stoga smo veoma zahvalni što smo prepoznati kao sredina koja zaslužuje ulaganja i pomoć na ključnim pitanjima za naše najmlađe sugrađane. Nastavljamo dalje i verujem da ćemo u saradnji sa školama moći da izađemo u susret rešavanju i drugih pitanja, poručila je Janković. Prema rečima direktora osnovne škole Jovan Grčić Milenko Dragana Mitića, centralna beočinska škola će u novoj školskoj godini primiti oko 700 učenika, a problemi sa prokišnjavanjem i izmenom režima nastave i rada sada su prošlost. U susrete novoj školskoj godini osnovna škola Jovan Grčić Milenko će u petak 30. avgusta upriličiti svečani prijem prvaka, a već u subotu 31. avgusta bit će organizovana i podela besplatnih kompleta udžbenika koje opština Beočin i ove godine obezbeđuje za sve učenike od 1. do 8. razreda. Također, beočinski osnovci će od ove godine u svim školama imati školske ormariće, čiju nabavku na inicijativu učeničkog parlamenta i saveta roditelja iz lokalnog budžeta finansirala opština Beočin.